U prilogu televizije Pirot da je poslovanje regionalne deponije pod znakom pitanja. Iznete su netačne činjenice jer na osnovu zakona o javnim preduzećima i opštim aktima javno-komunalno preduzeće regionalna deponija Pirot koji su usklađeni sa zakonom. Nadzorni odbor je ovlašćen i dužan da donese program poslovanja na predlog direktora. Predsjednik nadzornog odbora javnog preduzeća regionalna deponija Pirot Zoran Krstić ne zakazuje sednice nadzornog odbora u nastojanju da remeti poslovanje javnog preduzeća i svoje nastupe u javnosti koristi u dnevno-političke svrhe. Posljednja sednica nadzornog odbora zakazana je za 7.12.2015. a direktor javnog preduzeća regionalna deponija Pirot Zoran Stanković blagovremeno je nadzornom odboru uputio predlog plana poslovanja regionalne deponije za 2016. u skladu sa zakonom, iz čega se vidi da nadzorni odbor svesno krši odredbe zakona o javnim preduzećima. Zbog istog razloga plan poslovanja nije usvojen ni za prethodnu 2015. godinu, navodi se u saopštenju. Netačna informacija o presudi Višeg suda u Pirotu o kojoj govori Zoran Krstić. Naime, presudom broj 4/15 od 19. maja 2015. delimično je usvojen zahtjev direktora deponije i poništeno rešenje o postavljanju Bojana Pešića za VD direktora javno-komunalnog preduzeća regionalna deponija Pirot, što jasno ukazuje da rešenje opštine Pirot o razrešenju Zorana Stankovića ne proizvodi pravno dejstvo samostalno bez odluka drugih osnivača. Osnivači deponije su i opštine Dimitrovgrad, Bela Palanka i Babušnice koje su odbile odluku nadzornog odbora o razrešenju direktora Stankovića. Postavljanje VD direktora Bojana Pešića bez punovažnog razrešenja direktora Zorana Stankovića ukazuje na nameru i stav opštine Pirot da se ona postavlja kao jedini osnivač i na silu uruši javno-komunalno preduzeće regionalna deponija Pirot s ciljem prikupljanja dnevno-političkih poena, kaže se u saopštenju. Naglašavamo da je javno-komunalno preduzeće regionalna deponija Pirot regionalno preduzeće i da opština Pirot nema pravo da samostalno donosi odluke, s obzirom na to da je preduzeće izrađeno sredstvima Evropske unije, da je reč o projektu od velikog značaja za čitav okrug, jer je u pitanju zaštita životne sredine i zdravlje ljudi, što ne predstavlja ni lokalno ni dnevno političko pitanje. Svojim neodgovornim ponašanjem Zoran Krstić i opština Pirot ozbiljno ugrožavaju ceo projekat i poslovanje preduzeća, a ne nečije lične interese, kako Krstić poručuje. Javno-komunalno preduzeće regionalna deponija Pirot funkcioniše stabilno u skladu sa zakonima, redovno isplaćuje zarade, što je dužno po zakonu o radu, ostvaruje dobiti i ne koristi sredstva ni iz jednog budžeta opštine osnivača. Od kako je Zoran Stanković direktor ovog preduzeća, u prethodne tri godine poslovanja ostvarena je i oporezovana dobit od oko 105 miliona dinara, koja treba da bude uložena u dalje razvojne planove koje zaustavlja opština Pirot kroz mešanje politike u profesionalno vođenje preduzeća, kaže se u saopštenju. Javno pozivamo Zorana Krstića da zakaže sednicu nadzornog odbora i da u skladu sa zakonom vrši upravljačka prava koja pripadaju opštini Pirot i da deponijom ne upravlja preko medija davanjem netočnih informacija javnosti, kaže se u saopštenju javno-komunalnog preduzeća regionalna deponija Pirot koje su potpisali Zoran Stanković, direktor, i Boban Vojinović, predsjednik sindikata javnog preduzeća regionalna deponija Pirot.